Dobro veče, poštovani gledalci, pratite novosti Katri televizije. Pogledajmo vijesti dana. Dodik, Srpska će pomoći Mladiću u žalbenom postupku. Izetbegović poručio, tajna vojska Bošnjaka gomila gluposti. Za Stevandića sumnje nema, Izetbegović i Savjet za promjene kroz bezbjednostne strukture BiH ruše Srpsku i Dodika. Za zdravstveni marka od 6 milijardi maraka akciza od duvanskih i alkoholnih proizvoda. Pronatalitetna politika uslov opstanka Republike Srpske, kažu u BDP-u. Prva posjeta vladike Fotija Tesliću. Automobilom na pješake u Njemačkoj, 6 povrijeđeno. Vrijeme, sutra oblačno i hladno sa padavinama. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će Republika Srpska pomoći nekadašnjem komandantu Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću da u žalbenom postupku dokaže svoju nevinost. On je naglasio da će umjesto suda istorija dati konačni odgovor ko je zapravo general Ratko Mladić za kojeg je rezervisano mjesto heroja. Nedopustivo je da su u Hagu osuđeni samo Srbi, dok za srpske žrtve uopšte nema pravde, istakao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nastojat ćemo da uložimo dodatne napore da prikupimo podatke koje bi mogli pomoći generalu Ratku Mladiću u žalbenom postupku. Ima našu podršku, rekao je Dodik. Republika Srpska i njena javnost su rekli šta misle o toj presudi, o karakteru i načinu na koji se u Haškom tribunalu sudi samo Srbima i srpskom rukovodstvu za kolektivnu, odnosno komandnu odgovornost. Sa druge strane, za Bošnjake i Hrvate i njihove zločine nad Srbima nema ni individualne odgovornosti. Republika Srpska će se u ovom trenutku držati jedinstveno. Ne vidim da je bilo imalo napora međunarodne javnosti da se brojni zločini nad Srbima kazne. Hag nije mjesto pravde. Odgovarajući na pitanje može li Bosna i Hercegovina da iskoristi presudu Mladiću i pokrene reviziju tužbe protiv Srbije za genocid, Dodik je rekao da za to nema elemenata. Ta priča je samo pusti san i prijetnja koja nema nikakvog smisla. Srbija je dovoljno pravno, politički i državno moćna da ne mora da se osvrće na ovakve prijetnje. Kada je riječ o burnim reakcijama koje su uslijedile nakon što je nedavno crtao novu mapu Balkana, Dodik je rekao da je očekivao da će biti zanimljivo. Taj neki civilizovani svijet koji se ovdje pojavljuje i drži nam lekcije o pravu na demokratičnost zloupotrebljava sada ovu priču. U tom intervjuu su insistirali na tome da je to hipotetičko pitanje i ja sam dao svoj hipotetički odgovor. Moj lični stav i stav Republike Srpske je da ne priznajemo Kosovo, to je sastavni dio Srbije. Također, kako je naglasio, BiH ne može da prizna Kosovo. O svojoj teritoriji odlučuje samo Srbije i u tome podržavam zvaničnu politiku Beograda. Jasan je Dodik. On je dodao da bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović ne može tu ništa. Od toga tek nema ništa. Politička karijera Bakira Izetbegovića je u krizi. Izgubio je partiju, izgubio je izbore u Srebrenici, izgubio je pola poslaničkog kluba. U posljednje vrijeme je izgubio sve što je mogao izgubiti. Naravno, sada koristi te neke univerzalne teme poput sukoba. Komentarišući Izetbegovićeve riječi da je za cjelovitost BiH spreman da ode do kraja, uključujući i rat, Dodik je rekao da bi ako bi krenuo iz Sarajeva prema Banja Luci mogao da dođe samo do Zenice. Komentarišući tvrdnje ratnog komandanta armije BiH Nasera Orića da nesmetano ulazi u Srbiju, iako je na potjernici zbog zločina nad Srbima, Dodik je rekao da misli da Orić laže. Orić ima patološku potrebu da ponizi Srbiju i srpske državne strukture. On je jedan obični spletkaroš koji ima na umu samo da se obračunava sa svim što je srpsko. Mislim da on ne smije ni da priđe granici Srbije. Nema ni jednog svjedoka za to. Sad se on podsmijava ovoj priči. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije odbacilo je danas navode pojedinih medija da Naser Orić više puta godišnje ilegalno ulazi u Republiku Srbiju i obavijestilo javnost da srpska policija nije evidentirala njegov boravak na teritoriji Srbije, jer bi u suprotnom istog trenutka bio uhapšen. Protiv Nasera Orić i dalje je na snazi potjernica Višeg suda u Beogradu zbog krivičnog djela ratni zločin protiv civilnog stanovništva na teritoriji Bosne i Hercegovine, saopšteno je iz MUP-a Srbije. Nakon što su Večernje novosti objavile informaciju kako Bakir Izetbegović sprovodi ilegalnu obuku paravojnih formacija kroz koju je do sada prošlo najmanje 9.000 mladih Bošnjaka od 18 do 35 godina, a njih 5.000 zadužilo i uniformu i osnovnu vojnu opremu, sam Izetbegović kaže da je takozvana tajna bošnjačka vojska gomila gluposti,
Za predsjednika Ujedinjene Srpske Nenada Stevandića sumnje nema. Izetbegović i Savez za promjene zajedno rade na rušenju i destabilizaciji Republike Srpske i njenog predsjednika Milorada Dodika. Bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović je rekao da je vijest da provodi ilegalnu obuku paravojnih formacija i sprema tajnu vojsku gomila gluposti i da je mišljenja da zato postoji plan onih koji preko takvih medija plasiraju takve budalaštine, prenio je N1. Na pitanje ko su oni, rekao je da ne bi nagađao, ali vidi se odakle dolaze. Dolazit će još takvih stvari iz Srbije i Republike Srpske, rekao je Izetbegović. Oni koji se naoružavaju, koji kupuju nove avione, koji prijete disolucijom Bosne i Hercegovine, referendumima, koji nagrađuju ratne zločince, koji proslavljaju ratne zločince, žele da imaju s druge strane nekoga ko provocira i ko opravdava te njihove strane. Bosanski patriot neće nikada ništa napraviti što može ponovo uvesti Bosnu i Hercegovinu i region u konflikt. Dodao je da Bošnjake neće isprovocirati i baciti na njih krivicu za eventualno neki novi konflikt, rekao je Izetbegović. Član predsjedništva BiH tvrdi i da postoje pojedini političari ovdje koji su spremni da žrtvuju živote zarad praznog prostora, odnosno ničega. Čitavom regionima praznih dijelova prostora, zemlje, polupraznih gradova, nedostaje mladih ljudi. Samo neodgovorni političari mogu rizikovati živote mladih ljudi koji odlaze, koji nemamo dovoljno. Zarad praznog prostora, kojeg imamo i takako dovoljno. Na tome ja sigurno nisam od tih. Ali ovi koji izmišljaju, koji cijepaju svaku riječ na četvore, koji žele u stvari da imaju nekoga s kim će se prepucavati, svađati, koga će optužiti za ono što oni planiraju, do njih je problem. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić kaže da tajna obuka 9000 Izetbegovićevih vojnika uopšte nije tajna vojska, već nešto sasvim drugo. Prema našim saznanjima se ne radi o tajnoj vojsci. Nego radi se o ljudima koji su preko Saveza bosanskih džemata i vojnog krila SDA inkorporirani u sve institucije Bosne i Hercegovine. I oni uglavnom nisu nikakva tajna organizacija, nego su paralelni sistem vlasti u Bosni i Hercegovini. Oni rade u svim institucijama i oni jesu, da kažemo, nekakva vrsta tajne, ali nisu vojska, oni su regularni pripadnici paralelne države u Bosni i Hercegovini i rade isključivo u bošnjačkom interesu i pokriveni su isključivo od strane političke partije SDA. Za Stevandića nema sumnje da će SDA zajedno sa Savezom za promjene u narednom periodu u bezbjednosnim strukturama na nivou BiH zaposliti 2000 ljudi koji će raditi protiv Republike Srpske i njenog predsjednika. 1500 ljudi će zaposliti SDA, a 500 Savez za promjene. Ovih 1500 koji zaposli SDA će raditi protiv Republike Srpske, a ovih 500 koji zaposli Savez za promjene će raditi protiv Milorada Dodika, što vam se na kraju svodi potpuno na isto. Stevandić je na današnjoj preskonferenciji stranke izrazio nadu da će lider DNS-a Marko Pavić shvatiti da je bila pretjerana svađa sa njim i da ljudi u pojedinim opštinama mogu da izaberu partiju koju žele. On je ocijenio da je dobro što će sutra u Banja Luci biti održana sjednica komisije za izradu sporazuma o međusobnim odnosima političkih subjekata u Republici Srpskoj, jer je neophodan dijalog i zajedništvo u Srpskoj. Novac u Bosni i Hercegovini prikupljen od akciza na duvan troši se nenamjenski i u stvari nije poznato koje sve budžetske rupe krpi taj novac umjesto da bude direktno uložen u zdravstvo. U Bosni i Hercegovini je od akciza na duvan od 2009. godine prikupljeno 6 milijardi maraka. Taj novac je preko Uprave za indirektno oporezivanje završio u Ministarstvima financija Republike Srpske, Federacije i Brčkog distrikta. O trošenju tog novca odlučuju entitetske vlade i vlada distrikta. Zdravstvo zbog kojeg i postoje akcize na duvan, ali i na alkohol, taj novac nije vidjelo. Čak ni dio novca koliko su oboljeli tražili da se direktno usmjeri na liječenje raka. Bivši ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić podsjeća da je prije nekoliko godina BiH bila na korak od dobijanja namjenskih akciza kojima bi se isključivo umjesto trošenja na krpljenje budžetskih rupa punili fondovi zdravstvenog osiguranja i novac bio usmjeren isključivo u zdravstvo. U PDP-u su se i danas bavili demografijom i pronatalitetnom politikom. Iz ove stranke još jednom podsjećaju na podatak da je u posljednjih 15 godina Republika Srpska ostala bez više od 50.000 stanovnika, što bi trebao da bude alarm koji nas upozorava da postajemo nacija koja nestaje. Iz PDP-a ističu da je reproduktivno zdravlje uslov opstanka i obnove Republike Srpske.
Posljednjih 20 godina u Republici Srpskoj je evidentan gubitak stanovništva. U prosjeku 1300 stanovnika je svake godine manje. Taj fenomen nedovoljno krađanja i pada nataliteta ima za posljedicu da Republika Srpska godinama bilježi negativan demografski trend. Rađa se sve manje djece, a prosječna starost stanovništva se povećava. Ta najčešća nezarazna bolest mora se liječiti sistemskim mjerama od strane države, upozoravaju iz PDP-a. Prvo bi trebalo da stimulišemo rođenje djeteta na održiv način. I to što će biti ne sadašnja mjera, nego će biti jedna konstantna mjera. Druge strane, moramo materinstvo da pomognemo i da ta majka koja rađa, da ima mnogo primjera, dakle, u životu. Grci kad su došli u taj problem, oni su majku proglasili, dakle, fenomen materinstva, rađanja majke koja rađa, i dali su i određenu nadoknadu. Istraživanja su pokazala da je u Republici Srpskoj prošle godine rođeno 6.000 manje beba u odnosu na broj umrlih. Da bi se održalo samo postojeće stanje, demografi ističu da bi bilo potrebno da 22% majki rađa jedno dijete, 22% dvoje djece te 56% majki troje djece. Iz PDP-a kažu da su u dokumentu Program obnove Republike Srpske u saradnji sa stručnjacima naveli određene mjere koje bi poboljšale negativan i populacioni i migracioni saldo. Konkretne mjere se odnose na finansijske prestacije. Fiksna jednokratna naknada za svako novorođeno dijete u iznosu od najmanje 2000 maraka, materinski dodatak na mjesečnom nivou za svaku majku koja rodi četvrto dijete u visini prosječne plate u Republici Srpskoj, materinski dodatak na mjesečnom osnovu za svaku majku koja rodi treće dijete u visini polovine prosječne plate u Republici Srpskoj. U PDP-u su izračunali da bi za navedene mjere godišnje trebalo izdvojiti oko 75 miliona maraka koji bi se obezbijedili preraspodjelom potrošnje, a i u vlade obećavaju da će se pozabaviti pronatalitetnom politikom. Premijerka Željka Cvijanović kaže da je budžetom za narednu godinu predviđena naknada za nezaposlene porodilje koja ima za cilj smanjenje jaza između zaposlenih i nezaposlenih majki. Osim toga, ostaju na snazi dosadašnje mjere kao što su pomoć za opremu za novorođenče, dječji dodatak, jednokratna pomoć za treće i četvrto dijete te finansiranje vantjelesne oplodnje. Da se uvede naknada za nezaposlene porodilje u mjesečnom iznosu od 405 konvertibilnih maraka i da se ona isplaćuje u trajanju koliko traje redovno trudničko bolovanje ili porodiljsko odsustvo za one porodilje koje su zaposlene, da će imati više izvjesnosti, dakle da će zadržati, imati sva radna mjesta, da je njihovo time što su odlučili da imaju potomstvo neće omesti, dakle, u zadržavanju svojih poslova. Posljedica negativnog prirodnog priraštaja je starenje stanovništva, što je već zahvatilo desetine opština u Srpskoj, u kojima je prosječna starost građana veća od 40 godina. Tamo su dani u kojima se ne dogodi ni jedan porod, svakodnevna pojava. U Modriči je sinoć održana javna tribina Program obnove Republike Srpske da živimo kao sav normalan svijet, koju je organizovala Partija demokratskog progresa, opštinski odbor Modriča. O programu obnove Republike Srpske, koji je ova partija usvojila na 8. programskom saboru, govorili su Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, Mladen Ivanić, počasni predsjednik ove stranke, kao i Jelena Trivić, predsjednica ekonomskog savjeta PDP-a. Na javnoj tribini PDP-a građanima Modriče predstavljen je program obnove Republike Srpske kojim će se, kako je istaknuto, omogućiti ambijent za bolji život svih građana Republike Srpske i stvoriti društvo jednako za sve. Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, naglasio je da je programom definisana ekonomska i demografska obnova, obnova vladavine prava i političke stabilnosti i kao najvažnije predviđene su mere za zapošljavanje građana, zaustavljanje velikog odliva stanovništva i negativnog prirodnog priraštaja u Republici Srpskoj. Da osposobi realni sektor da počne konačno zapošljava građane, jer kada građani imaju posao, onda imaju mogućnost da formiraju svoju porodicu. Ono što je možda najbitnije, mi smo izanalizirali da je recimo neophodno izdvojiti 20. dio budžeta, to je 5% budžeta izvornih prihoda za podsticaj natalitetu u Republici Srpskoj, koji je danas minoran, mjeri se promiluma. Znači, 5% izvornih prihoda mi možemo značajno da utičemo direktno na podsticaj natalitetu u Republici Srpskoj. Za svako novorođeno dijete idemo sa jednokratnom fiksnom naknadom od 2000 konvertibilnih maraka i uvede konačno materinski dodatak za majku koja je rodila četvoro i više djece, a u jednoj fazi odmah poslije toga i za majku koja je rodila troje djece. I da mjerama i jedne stanogradnje i svega onoga što čini život lakšim u Republici Srpskoj,
zaustavimo odliv, postičemo novo rađanje. Kada je u pitanju ekonomski program, istaknuto je da su pronađena rešenja za ekonomiju 21. veka, te da su ključne mere fiskalna konsolidacija, odnosno efikasna fiskalna politika, zatim reprogram dugova i smanjenje opterećenja privrede. Mi u svom programu smo napisali i zaista ćemo to uraditi vrlo lako. Za one parafiskalne namete koji nemaju neki financijski efekat na budžet, a opterećenje su privredi, ukidamo ih. To nije nikakav problem, samo morate biti spremni da to uradite. Uz to, naravno, identifikovali smo kao ključne mjere stabilizaciju stanja u javnim preduzećima, elektroenergetskom sektoru, poljoprivredi, iskorišćavanje potencijala, dakle, u poljoprivredi i turizmu. Mladen Ivanić, počasni predsjednik PDPA, rekao je da je važno stvoriti preduslov za dolazak inostranih investitora, te da realizacijom programa obnove može doći do promjene postojećeg stanja u Republici Srpskoj. Snijeg koji pada u regionu izazvao je smetnje u saobraćaju, a u Bosni i Hercegovini je zbog padavina odložen fudbalski derbi između Željezničara i Sarajeva. Zbog snježnih padavina saobraćaj se sporije odvija u zapadnim i centralnim dijelovima Bosne i Hercegovine. Vozačima se zbog padavina u BiH savjetuje opreznija vožnja, dok je najavljena i pojava poledice zbog niskih temperatura, prenosi FENA. Hrvatski autoklub saopštio da su zimski uslovi na autoputu Rijeka Zagreb ukinuti, ali je dionica od Kikovice do Delnice zbog snažnog vjetra otvorena samo za lična vozila, prenosi HINA. Snijeg se sutra i prekosutra očekuje u južnim, jugoistočnim i istočnim krajevima Srbije. U nižim predjelima očekuje se 5 do 10 cm snijega, dok se na planinama očekuje 15 do 25 cm snijega, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Haški sud je u presudi Ratku Mladiću amnestirao Slobodana Miloševića i Beograd od odgovornosti za rat u Bosni i Hercegovini, tiho ne objavljujući to na velika zvona, piše zagrebački Jutarnji list. Milošević imao neke veze sa Radovanom Karadžićem i Ratkom Mladićem, ali prema mišljenju Haga nedovoljno jake da bi se smatralo da je član udruženog zločinačkog poduhvata u sklopu kog su počinjeni zločini u Bosni i Hercegovini, piše zagrebački Dnevnik. Iako je Mladić optužen da je zločine počinio zajedno sa Miloševićem i njegovim beogradskim saradnicima, sudije su u srijedu, čitajući sažetak presude, izbacili lidera Srbije i Jugoslavije Slobodana Miloševića, piše u tekstu. U samoj presudi navodi se da sudije nisu našle dokaze da je Slobodan Milošević ili neko od njegovih beogradskih kolega bio saučesnik udruženog zločinačkog poduhvata od 1991. do kraja 1995. godine sa ciljem protjerivanja Hrvata i Bošnjaka, tadašnjih muslimana, sa velikih dijelova Bosne i Hercegovine na kojima su Srbi htjeli svoju etnički homogenu državu, piše Jutarnji list. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da su pritisci na Srbiju ogromni, ali da će Srbija ostati vojno neutralna. On je za Radio Beograd rekao da velike sile uvijek pokušavaju da sve stave pod svoju kontrolu. Njima nije dovoljno da ne budete protiv njih, već traže da budete protiv onih koje oni smatraju neprijateljima. To srpski narod ne može i neće da razumije, rekao je Vulin. On je poručio velikim silama da svoje ratove vode tamo gdje su ih sami i započeli. Srbija u tome ne želi da učestvuje i bilo bi dobro da bar jednom u našoj istoriji izbjegnemo neki veliki rat, rekao je Vulin. Pravoslavni vjernici u Tesliću danas su dočekali episkopa Zvorničko-Tuzlanskog Fotija. Svoj prvi dolazak Tesliću vladika Fotije je označio služenjem svete liturgije u spomen hramu Presvete Trojice. Svoj prvi dolazak u Vladičanskoj odori Tesliću, njegovo preosveštenstvo, gospodin Fotije, upriličio je povodom pravoslavnog praznika svetog Jovana Zlatoustog. Služeći svetu liturgiju u spomen hramu Presvete Trojice uz sasluženje sveštenika tesličkih parohija, vladika Fotije je kroz propovjed ukazao na potrebu i značaj vjere u Boga i svetu crkvu, na jedinstvo među ljudima, značaj postaje svetog pričešća. Suština je, braćo i sestre, krstolika ljubav prema Bogu i bližnjima. To je ono što je stari zavet činilo velikim i ono što je pomoćen i suština novog zaveta. To nam je sam Gospod na Golgoti otkrio. Eto, da se time rukovodimo, da postanemo i mi krstoliki narod, bogoliki narod, da budemo i mi milostivi samarani jedni prema drugim. Neprestano imamo prilike da pokažemo svoju ljubav prema bližnjem, u nevolju je nekoj, u muci je nekoj, ja mu priteknemo pomoć. Tada sam ja milostivi samarani u odnosu na njega.
onoga koga koji očekuje od mene pomoći, ja ću nekako pomoći, ali treba da pomognem i nepoznatom čovjeku, ako ga nađem negdje na putu, na njega, da svima pomažem, braći i sestre. Tako smo živjeli mi kroz istoriju Srbi, evanđelskim metodama smo živjeli, evanđelskim inspiracijom smo živjeli. I zato smo bili veliki blagosloven narod. Iz ovoga naroda se rađali svetitelji, podvižnici, mučenici. I ovaj teslički kraj je doveo mnoge mučenike kroz istoriju, ali evo čuo sam od brote ovdje u novijoj istoriji također. Mnogi ljudi su postradali ovdje za krst časni, slobodu zlatnu i svetu veru pravoslavnu. Šta nam je sveti Jovan Zlatousti između ostalog, dakle, poučavao, govorio? Da čuvamo svetu pravoslavnu. Da su oni sveti Vasilije Veliki i Grigorije Bogoslov postavili temelje pravoslavlja i zaista su ravnoapostolni oci Crkve Hristove. Nije dovoljno vjerovati u Boga, nego treba vjerovati pravilno, to je pravoslavno. Jer je to vjera koja nas spasava, to je vjera koja će nas učiniti milostivim Samarinom, ljudima vrlinskim, ljudima svetim, ljudima bogolikim. I onda ćemo moći da učinimo velika dela, iako smo kao ljudi slabi i nemoćni, ali onda Bog ukrepljuje, daje sile i snage da činimo tako velika dela. Uprkos prohladnom i kišnom danu, vladiku Fotija dočekali su mnogobrojni vjernici, među kojima i načelnik Teslića Milan Miličević. To je zaista velika čast i sigurni smo da će u još duži niz godina upravo vladika Fotije, kao i njegovi prethodnici, dolaziti često u Teslić i da ćemo, kao i do sada, ugostiti sa ciljem da nas vodi onim pravim pravoslavnim putem u narednom periodu. Povodom svog prvog dolaska Tesliću, vladika Fotije je hramu Presvete Trojice darovao ikonu Svetog Trojstva. U Prnjavoru je sinoć održana kulturna manifestacija Prnjavorske horske svečanosti. Iako Prnjavor ima bogatu istoriju horskog pjevanja, isto tako bogat kulturni život, od sada istom kulturnom blagu ovog mjesta može se pridodati i ova kulturna manifestacija, koja je po svom karakteru novina u nizu kulturnih dešavanja u ovom gradu. Na prvim Prnjavorskim horskim svečanostima predstavili su se domaćini Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije Prnjavor, Gradski hor Doma kulture Prnjavor, pjevačka grupa Srpsko kulturno-umjetničko društvo Derventa i Srpsko crkveno pjevačko društvo Bogoljublje iz Doboja. Posjetioci ove kulturne manifestacije, kojima je sala Prnjavorskog Doma kulture zbog velikog interesovanja bila mala, uživali su u interpretacijama i anđelskim glasovima duhovnih i svjetovnih kompozicija skoro dva časa. Inače, Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije u Prnjavoru radi i djeluje od osnivanja 2011. godine. Hor od tada odgovorno izvršava postavljene zadatke i već je zabilježio određene uspjehe. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno i vjetrovito vrijeme sa kišom, nešto jačom na zapadu i jugu. Uz zahlađenje u brdsko-planinskim krajevima kiša prelazi u snijeg. Sutra će biti oblačno i hladno sa padavinama koje brzo prestaju na zapadu i sjeveru uz smanjenje oblačnosti. U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno je hladno uz slab snijeg, a na jugu kiša. Padavine brzo prestaju na sjeveru i zapadu kao i na krajnjem jugu Hercegovine uz djelimično smanjenje oblačnosti. Oblačno ostaje u centralnim i istočnim predjelima sa snijegom uglavnom u prvom dijelu dana, a popodne slab snijeg samo mjestimično. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 4 do 12 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 0 do 6. U utorak ujutro hladno uz mraz i maglu, tokom dana pretežno sunčano i prohladno, na istoku ostaje umjereno oblačno, temperatura vazduha od 1 do 6 stepeni. U srijedu tokom dana postepeno na oblačenje, najprije na sjeverozapadu koje donosi kišu, a tokom noći mjestimično i snijeg. Dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni. U četvrtak tokom prije podneva ponegdje snijeg i susnježica u nižim predjelima na zapadu i sjeveru. Tokom popodneva padavine prestaju uz djelimično razvedravanje. Dnevna temperatura od 1 do 6 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Dodik, Srpska će pomoći Mladiću u žalbenom postupku. Izetbegović poručio, tajna vojska Bošnjaka gomila gluposti. Za Stevandića sumnje nema. Izetbegović i Savez za promjene kroz bezbjednosne strukture BiH ruše Srpsku i Dodika. Za zdravstveni marka od 6 milijardi maraka akciza od duvanskih i alkoholnih proizvoda. Pronatalitetna politika uslov opstanka Republike Srpske, kažu u BDP-u. Prva posjeta vladike Fotija Tesliću.
automobilom na pješake u Njemačkoj, 6 povrijeđeno. Vrijeme, sutra oblačno i hladno sa padavinama. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.